Pčelarstvom su se ljudi bavili od vajkada. Očuvani pisani spomenici iz doba naših starih kraljeva i careva svedoče nam da su bogougodni, hristoljubivi stari kraljevi i carevi naši, štiteći i utvrđujući pravoslavlje u narodu srpskome, nastojavali da se pčelarstvo u narodu srpskom što više rasprostrani, jer pčele daju vosak kojim se veliča slava Božja i prinosi žrtva Bogu. Pomažući na taj način pravoslavlje, stari kraljevi i carevi naši znatno podigoše time i privrednu snagu našega naroda, jer sve do skore prošlosti med i vosak behu dva zlatna artikla naše izvozne trgovine. Ovo piše u pozivu na prvi srpski pčelarski zbor u Kraljevini Srbiji. Opština Knjaževac svoj razvoj trasira u 3 pravca i jedan od njih je poljoprivreda u okviru koje egzistira i pčelarstvo. Pčelarstvo je već duži niz godina u usponu, a na to ima uticaj niz faktora. Pre svega priroda koja omogućava bavljenje ovim poslom, a sa druge strane država koja kroz subvencije daje podsticaje. U ovoj opštini su značajna sredstva do sada uložena u razvoj poljoprivrede, a kako uveravaju nadležni u lokalnoj samoupravi, i u naredne 4 godine nastavit će sa tom praksom. Ogroman je značaj pčela za poljoprivredu Srbije, jer one svake godine oprašivanjem povećavaju prinose u ratarstvu, voćarstvu i povrtarstvu za 148 miliona evra, ističu stručnjaci. Održivi razvoj pčelarstva siguran je isplativ način da se pokrene uspešna proizvodnja, jer je proizvodnja meda zanat koji se uči u jednoj sezoni, a relativno niska ulaganja mogu se brzo vratiti. Pčelarstvo je povoljno za oba pola i ljude različitih nivoa znanja, a u njemu mogu da rade i ljudi sa blagim stepenom invaliditeta i stariji od 50 godina. U Srbiji ima oko 850.000 košnica u pčelinjacima, a prema nekim podacima ukupno je 1,1 miliona košnica, dok je registrovanih pčelara približno 15.000. Pretpostavlja se da se pčelarstvom bavi približno 30.000 domaćinstava. Proizvodnja meda u Srbiji varira od 6.000 do 9.500 tona godišnje, od čega su po trećinu bagremovi i suncokretov med, a prihod je veliki i od drugih pčelinjih proizvoda. Udruženje pčelara Lipa u Knjaževcu jedno je od aktivnijih udruženja u ovom delu Srbije. Inače, članovi ovog udruženja imaju već tradicionalnu akciju doniranja meda u količini od 50 do 150 kg, domu za stare, zatim domu za vaspitanje mladeži, školama, hraniteljskim porodicama, penzionerima, dečijim odeljenjima, predškolskim ustanovama, narodnoj kuhinji. Udruženje pčelara Lipa je dalo punu podršku inicijativi da se ne dozvoli gajenje genetski modifikovane hrane u našoj zemlji. Ovo udruženje je prikupilo i sve neophodne podatke o svakom pčelaru na teritoriji ove opštine. Sačinjena je i tabela koja daje uvid u stanje pčelarstva u opštini Knjaževac. Udruženje pčelara Lipa u Knjaževcu postoji još od 1970. godine. Od tada postoje pisani tragovi o nekom vidu okupljanja pčelara u opštini Knjaževac. To je prvo bilo kao neko udruživanje lokalnih pčelara zbog lakše prodaje meda, pa je 1974. godine prešlo u neki manji vid zadruge, jer u to vreme su bile aktualne zadruge. Posle toga je kasnije, kako je vreme prolazilo, to prevedeno u Udruženje pčelara Lipa Knjaževac i ostalo do dana današnjeg. Udruženje trenutno ima negde oko 100 članova. Tačan broj varira od 90 do 120 članova. Sve zavisi od godine da li
se prinove neki pčelanovi ili nažalost neko umre ili jednostavno odustanu od pčelarstva pa se onda i ne učlane u udruženje. Čini se da je postao trend da mladi ljudi počnu u poslednje vreme da se bave pčelarstvom. Da li je takva situacija i na teritoriji opštine Knjaževac? Jeste, takva je situacija na teritoriji opštine Knjaževac. Pčelarstvo je jedna od poljoprivrednih grana koja je u usponu trenutno. Med je sve traženiji na našem i na inostranom tržištu i zbog toga mladi ljudi u potrazi za poslom, a da bi ostali na dedovini, na svojim imanjima, oni kreću da se bave nekim poslovima, između toga je i pčelarstvo. Imamo dosta povećan broj članova u udruženju mladih ljudi koji su unazad 5, 6, 7 godina postali pčelari, neki su jako dobri pčelari sa većim brojem košnica, a neki su tek u početku i to prilično dobro ide. Šta je vas nagnalo da počnete da se bavite pčelarstvom? Koliko se dugo već bavite ovim poslom i da li ste zadovoljni? Da li ima prihoda? Da li može da se živi od ovog posla? U mojoj porodici su pčele držane od vajkada. Čak i moja prababa bila neka pčelarka, imala je one pletare vrškare. Ali mi nikad nismo imali više od 2, 3, 5 do 10 maksimalno za potrebe porodice tokom godine. 90. godina, kad je naišlo loše stanje u našoj zemlji, ja sam se zaposlio u jednoj firmi u Knjaževcu, stanje je loše i tu sam naišao na jednog mog prijatelja pčelara koji mi je jednostavno objasnio da sa pčelama mogu uvek da imam dodatni prihod. Ja to u prvo vreme nisam shvatio. Kako su prošle par godine, ja sam onda video šta on radi sa pčelama, kako uvek ostvaruje bolji prihod, ima neki prihod i onda sam odlučio da i ja pčelarim, da mi to bude sporedno zanimanje. Tokom prolaska vremena situacija se menja i pčelarstvo je postalo glavno zanimanje u mojoj porodici sada trenutno. Ono što posebno treba istaći jeste da Udruženje Lipa radi na popularizaciji pčelarstva kao grane poljoprivrede, zatim značaju meda i pčelinjih proizvoda u ishrani, naročito mladih, sportista i bolesnih, a sve to putem predavanja u školama i prilikom doniranja meda. Da bi se čovjek bavio pčelarstvom, on prvo mora dobro da odluči da li hoće da se bavi ili ne, jer ulaganja su velika, gubici, odnosno promašaji su nedopustivi, normalno ima ih, ali ne u velikoj meri, a čovek mora da posjeduje veliko znanje i nikada ne kaže da sve zna, uvek da uči, jer menjaju se klimatske prilike na terenu, menjaju se pašni uslovi, menjaju se bolesti kod pčelinjih društava, menja se soj pčela i sve to prouzrokuje nova učenja, nova istraživanja, nova saznanja. Da bi jedan pčelar bio uspešan, mora mnogo da se edukuje, da posećuje predavanja, da čita literaturu, da razmenjuje iskustvo sa kolegama i jednostavno da bude u poslu kao i u svakom drugom poslu. Epidemija koronavirusa je uticala na sve u ovoj našoj zemlji, na sve sfere života, pa tako i na ono što se tiče nekih aktivnosti kada su pčelari u pitanju. A kakva je inače bila godina kada je u pitanju paša, Bagremova paša i uopšte godina kada je med u pitanju? Mi smo u ovoj godini, da kažem godini čuda, vezano za koronu i za posledice koje povlači korona, jako teško odradili pčelarsku godinu. Prvo je bilo zabrana izlaska za starija lica, onda ograničenje kretanja pčelara. Tu smo mi malo kao udruženje pomogli, izdejstvovali smo dozvole za pčelare, za kretanje, da bi oni mogli da posećuju svoje pčelinjake i u proleće da odrade kod svojih pčela šta je potrebno da bi imali prolećni razvoj. Kasnije je vanredno stanje ukinuto, selidba pčela je obavljena ko seli pčele u dogledno vreme, ali pašne prilike na terenu su bile loše, tako da ova godina spada od jednih loših godina, čak na pojedinim terenima i katastrofalnim. Mi smo se trudili koliko kao udruženje, koliko smo u mogućnosti da pomognemo pčelare u ovakvoj situaciji. Obezbedili smo im
neke znatne količine šećera po jako povoljnim cenama koje su pčelari kupili i prihranili svoje pčelinje društvo da bi opstale i obezbedile zalihe za zimu. Da li je bilo i meda da se izvrca da ostane ili je bilo samo za prehranu pčela? Kod malog broja pčelara bilo je meda za vrcanje, a to su seleći pčelari i to su pčelari koji su igrom slučaja imali sreće da pogode pašna područja gde nije bilo kiše u vreme cvetanja bagrema. Livatska paša je više manje bila, ali samo za potrebe pčela, viška meda nije bilo. Lipovoj paši na našem terenu na Staroj planini ima malo duž Timoka, u ataru sela Žulna i Ponor, nekim delom Trgovište Baranica, ali to je bilo samo za potrebe pčela, viška nije bilo. Pčelarstvo je već duži niz godina u usponu, a na to ima uticaj i niz faktora, pre svega priroda koja omogućava bavljanje ovim poslom, a sa druge strane država koja kroz subvencije daje podsticaje. Pored državnih, tu su i davanja iz lokalnih budžeta. Miroslav Milošević, predsednik Udruženja pčelara Lipa iz Knjaževca, kaže da opština pruža ogromnu podršku pčelarima kroz razne vidove pomoći, od subvencija po košnici do pomoći za ulaganje u sadnju medonosnog bilja. Mi kao udruženje koje okupljamo dosta pčelara u našem udruženju različitih starosnih struktura koji mogu da konkurišu za subvencije kod opštine države smo jako zadovoljni. Zašto? Zato što država daje subvencije za povraćaj sredstava do 50% u područjima, nižim područjima opštine Knjaževac, do 75% u ruralnom području. To su sela na planini gde je otežani rad poljoprivrede. A što se tiče opštine, tu smo prezadovoljni. Naša opštinska samouprava mnogo pomaže poljoprivredu, odnosno pčelare u našoj opštini. Čak od 2011. godine mi imamo jako lepu saradnju u vidu sredstava za uvećanje pčelinjih društava pčelara na svojim pčelinjacima, u vidu nabavke semena, medonosnih trava i nabavke medonosnih bilja za poboljšanje pčelinje paše u opštini Knjaževac i u vidu nabavka lekova za lečenje pčela od određenih bolesti. To je sve zasluga opštine Knjaževac i mi smo jako zadovoljni sa njim. Opština Knjaževac svoj razvoj trasira u 3 pravca. Jedan od njih je poljoprivreda u okviru koje egzistira i pčelarstvo. Predsednik opštine Milan Đokić je u svom ekspozeu istakao da su značajna sredstva do sada uložena u razvoj poljoprivrede i da će u naredne 4 godine nastaviti sa tom praksom. Drugi segment u kome ćemo raditi kada je u pitanju poljoprivreda jeste upravo pomoć svim našim poljoprivrednim proizvođačima da mogu svoje poljoprivredne proizvode, bilo da se radi o voću, povrću, medu ili bilo čemu drugom, prerađuju u poluproizvode ili gotove proizvode, da takve poluproizvode ili gotove proizvode plasiraju na tržište, a ne samo sirovinu i da na taj način ostvare značajno bolje prihode za sebe i za svoje porodice s jedne strane, s druge strane da se smanji monopolistički uticaj otkupljivača koji nažalost ponekad iskoriste situaciju i cena ne bude onakva kakva bi mogla da bude postignuta na tržištu. Podržat ćemo sve one, od onih najmanjih pa do onih jako krupnih, koji imaju bilo kakvu ideju kako da svoju višnju, šljivu, papriku, svoje mleko ili meso prerade u neki poluproizvod ili u neki gotovi proizvod. Radit ćemo na tome da poljoprivredne proizvođače stimulišemo da se udružuju, da formiraju zadruge ili kooperative i da na taj način udruženi postižu značajno veće količine koje će onda omogućiti lakši plasman njihove robe i lakši nastup na tržištu. Pružit ćemo potpunu logistiku svim našim poljoprivrednim proizvođačima i svim firmama koje se bave preradom naših poljoprivrednih proizvoda da mogu da konkurišu kod svih otvorenih i postojećih
evropskih i drugih fondova kako bi obezbedili sredstva za realizaciju svojih planova, što će u drugom koraku značiti i povećanje tržišta za sve poljoprivredne proizvode. Ljubav prema vrednoj, neumornoj i korisnoj pčeli podstakla je mnoge poljoprivrednike da se, pored uzgoja drugih biljnih kultura, posvete jednoj od najplemenitijih delatnosti – pčelarstvu. Broj pčelara u opštini Knjaževac iz godine u godinu sve više raste, a samim tim i prinos meda. Iz tog razloga, netaknuta priroda knjaževačkog kraja predstavlja jedan od potencijala koji je moguće iskoristiti u pravcu razvoja pčelarstva. Pa ako pčelar odluči da se bavi samo pčelarstvom, on mora dobro da izuči šta je pčela, kako je nastala, kako se rađa, njen razvojni ciklus, razvoj od jajeta preko legla, lutke, na kraju kad se izvede iz legla šta radi u košnici, koje poslove obavlja. Pčela do 3 dana čisti sebe, čisti ćeliju iz koje se izlegla i susedne ćelije gde su se druge pčele izlegle. Do 6 dana hrane leglo, kreću da hrane leglo, od 6 dana do 11 dana isto hrane leglo i luče vosak, obavljaju kućne poslove, čiste košnicu. Od 11 dana do 18 dana neke postaju žestoke voskarice, luče vosak, neke se bave u košnici primanjem nektara, cvetnog praha, skladištenjem u košnici, preradom i posle toga polako izleću i krenu da opšte sa prirodom i postaju izletnice koje se dele opet u više grupa. Jedne su vodonoše, jedne su nektarice, jedne polenarice, tako da pčelar koji želi da se bavi pčelarstvom mora prvo da nauči kako nastaje pčela, šta radi i koje funkcije obavlja i onda može da bude jako uspešan pčelar. Da li su mnogi pčelari u zabludi kada misle da će samim tim, ukoliko obezbede 5 košnica, da imaju i neke pristojne prihode na kraju jedne ciklusne godine? Jesu. I jesu, jer u našim uslovima pčelarenja, na našem terenu, sa oskudnim pašama, pčelar koji može da ima jako dobre prihode i da živi, ne preterano dobro, ali normalno da živi, minimalni broj košnica je 200 košnica, od kojih polovinu mora da seli, da bude seleći pčelinjak. I onda ne da se bazira samo na proizvodnju meda, jer med je jedan od proizvoda koje može da se dobije od pčela. Tu je vosak, tu je med u saću, tu je propolis, matična mleč, perga, cvetni prah, uzgoj matica, uzgoj rojeva i sve to ima svoju cenu i kad pčelar zaokruži tu proizvodnju onda može da ostvari dobar prihod i od tog prihoda solidno da njegova porodica živi. A ako se bazira samo na jedan proizvod, teško da može da bude onako kao što mnogi misle. Da li je neophodno da se cela porodica bavi ovim poslom da bi posao bio uspešan ili može samo jedan čovjek? Do 50 košnica može jedan čovek da obavlja te poslove na pčelinjaku, ali to je mali broj košnica za ako čovek želi da živi samo od pčelarstva, a ko ima 150-200 košnica mora da bude uključena cela porodica ili pak pčelar da angažuje radnike u ispomoć ili već neka treća lica. Koje je vaše tržište kada je u pitanju plasman meda i kako vi prodajete, na veliko ili male količine? Moja porodica, odnosno pčelarstvo Milošević, svoje proizvode sve prodaje na malo, popularno u narodu na malo. Ja nikad do sada za 25 godina koliko se bavim pčelarstvom nisam prodao med na veliko. Ove godine ću sigurno jer je SPOS napravio jako dobru cenu i tu zalihu meda koju imam mogu jednu količinu da odvojim da prodam, ali mi prodajemo kompletnu paletu proizvoda sve na malo. Mi smo uspeli da tokom protoka vremena registrujemo objekat za preradu i pakovanje meda i pčelinjih proizvoda i mi naše proizvode legalno prodajemo u prodavnicama, trgovinama, normalno sa analizom veterinarske inspekcije. To je sve propraćeno od državnih organa koji su za to zaduženi i naši proizvodi dolaze do naših kupca preko prodavnica, raftova i
Kada smo malo čas govorili o subvencijama lokalne samouprave i države pčelarima, nismo spomenuli te neke subvencije koje nadležni daju za sadnju medonosnog bilja. Mi smo pre 3 godine imali jedan sastanak sa lokalnom samoupravom 2017. godine i na tom sastanku smo doneli neke odluke kako da pomognemo pčelarstvu u opštini Knjaževac, jer šta je najveći problem? Najveći problem su klimatske promene koje prouzrokuju jako loše pašne periode tokom godine. Recimo, posle bagrema desi se da nema ništa, nikakvog unosa, onda pčele stagniraju. Onda posle lipove paše isto nema nikakvog unosa, ne samo nektara, nego i cvetnog praha. Ako je sušna godina, to pogotovo. Onda došli smo na ideju da sami pčelari, udruženje je došlo na ideju da sami pčelari pokušaju sami sebi da pomognu putem medonosnog bilja, odnosno drveća i medonosnih trava. Opština Knjaževac je odvojila određena sredstva, određene subvencije koje daje udruženju pčelara Lipa, a udruženje pčelara Lipa to deli svojim korisnicima da izvrše nabavku medonosnog bilja i medonosne trave i time poboljšaju svoje pašne prilike na terenu. Mi smo 2018. godine nabavili medonosno drveće u vrednosti od 1.000.000 dinara. To su naši pčelari zasadili na celoj teritoriji opštine Knjaževac. To medonosno drveće je drveće koje cveta odmah posle bagrema, odmah posle lipe i ono ne služi za medobranje, višak meda pčelara, da imaju viškove, nego služi samo za poboljšanje njihove pčelinje paše, odnosno za održivi razvoj pčelinjih društava tokom cele godine, da ne bi hranili veštačkom hranom, nego da bi imali neku vrstu nektara i neku vrstu polena koje naše pčele koriste za ishranu tokom cele godine. Činjenica je da samo jaka društva mogu čak i u slabijim godinama da donesu zadovoljavajuće količine meda. Praksa je pokazala da se većina grešaka napravljenih nebrigom pčelara teško ili nikako ne mogu ispraviti, što se odražava i na prinose. Zdrava i jaka društva sa kvalitetnom maticom zimuju bez poteškoća, ali je neophodna dovoljna zaliha kvalitetne hrane, pravilno raspoređivanje kao i ventilacija u košnicama. Od izuzetne važnosti i da svako društvo u periodu zimskog mirovanja uđe sa 15 do 20 kg zaliha kvalitetne hrane. Ono što je veliki problem svih pčelara u poslednje vreme jeste borba sa uplivom veštačkog meda. Kako vi izlazite na kraj s tim i da li je SPOS nešto preduzeo po tom pitanju? Mi kao udruženje pčelara Lipa iz Knjaževca već duži niz godina se borimo protiv tog veštačkog meda, što na regularnom tržištu, što na crnom tržištu. Taj lažni med ili neispravan med se uvozi na razne načine iz druge zemlje, a pravi se i kod nas, kod određenih pakera, trgovaca koji imaju veliku pohlepu za zaradom. Sad, mi imamo jednu borbu gde prijavljamo sumnju na falsifikat meda kod Saveza pčelarskih organizacija Srbije, pa onda oni reaguju, imaju svoje službe, imaju operativne timove za suzbijanje falsifikata meda i to je dalo mnogo rezultata u zadnjih 3 godina. A najveći rezultat protiv borbe lažnog meda, odnosno falsifikovanog meda, je pogon koji je SPOS izgradio u ime pčelara u Rači za otkup i plasman meda. Tu je ujedno i jako dobra stvar što pčelari, svi članovi udruženja iz SPOS-a mogu da prodaju med preko SPOS-a, odnosno Saveza pčelarskih organizacija Srbije, po najpovoljnijoj ceni u Srbiji i taj med da bude izvežen u inostranstvu ili prodat na našem tržištu. Ali ovo što pričam o pravom medu, ne pričamo o falsifikatu. Tako da SPOS je učinio mnogo, a i mi udruženje zajedno sa SPOS-om, da se suzbije loš kvalitet meda, odnosno da falsifikat polako ide u zaborav.
Kako izlazite na kraj sa problemima kada je u pitanju trovanje pčela, a konkretno mislim na korišćenje pesticida u poljoprivredi? Mi u opštini Knjaževac imamo taj problem unazad 10 godina, ali velikom borbom, zalaganje udruženja kod lokalne samouprave, kod Saveza pčelarskih organizacija i kod udruženja voćara u Knjaževcu, mi smo taj problem sveli na minimum. U saradnjom sa lokalnom samoupravom i udruženja voćara opštine Knjaževac organizujemo razne edukacije na temu zaštita pčela od trovanja. Tu pozivamo i voćare da prisustvuju, neki se odazovu, neki ne, ali imali smo nekoliko primjera velikog trovanja kod naših pčelara gde smo reagovali kod Saveza pčelarskih organizacija, gde imamo operativni tim za suzbijanje trovanja pčela koji je odmah reagovao na visokom državnom nivou. Dobili smo reakciju iz ministarstva, čak iz vlade Republike Srbije, i taj problem sa trovanjem pčela je rešen, jer su voćari shvatili ozbiljno da moraju prilikom prskanja da obaveste pčelara da se radi tretiranje svog voća, da pčelari zatvore svoje pčele ili da im kažu kojim sredstvom tretiraju, jer ima neka sredstva koja jesu sva otrovna za pčele, ali ne u toj meri da mogu da napravi veliku štetu pčelaru. Pored velike i dugogodišnje ljubavi prema pčelarenju, Milošević ističe da mu je materijalna strana ovog posla dodatna motivacija. Napominje da je osposobio i objekat koji je opremljen tako da u njemu može da se završi obiman posao kada je u pitanju vrcanje, pakovanje i skladištenje meda i pčelinjih proizvoda. Mi se nalazimo u selu Gornja Kamenica kod Knjaževca u jednom objektu namenjen za pčelarstvo u gazdinstvu porodici Milošević i mi smo se odlučili za prodaju meda na malo i nama je ovakav tip objekta potreban. Zašto? Zato što tu radimo preradu, pakovanje, odnosno vrcanje, preradu, pakovanje i plasman naših proizvoda na tržište. Znači u ovakvom objektu naši proizvodi mora da izađu spakovani u adekvatnoj ambalaži sa adekvatnim deklaracijama i takvi da se nađu na tržište kod naših potrošača. Ovakav objekat, kao što imamo mi u svom gazdinstvu, nije potreban svakom pčelaru, jer svaki pčelar ne plasira med na malo, nego plasira na veliko, ali potrebno je svaki pčelar da ima objekat u svom gazdinstvu koji je registrovan kod nadležnih organa Republike Srbije za vrcanje i čuvanje meda. To su najosnovniji sanitarno-higijenski uslovi gde pčelar prilikom vrcanja, prilikom skladištenja meda može da zadovolji određene norme, da med koji je ušao u njegov objekat zadrži onaj kvalitet i kada ga prodaje, da li na veliko ili već na neko drugo tržište. Bavljenje poljoprivredom je težak posao, pogotovo bez pomoći i podrške. Međutim, upravo podsticaj u vidu subvencija, kako Republike, tako i lokalne samouprave, rezultiraju povećanjem broja mladih koji sve češće započinju svoj biznis u pčelarstvu.